Nakon zimske pauze nastavljeni su radovi na dionici puta Sapna-Priboj. Rekonstrukcija ove putne komunikacije nastavak je radova na cesti koja približava Tuzlanski kanton graničnom prelazu Brčko, a time je Evropskoj uniji, tvrde nadležni iz Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Ovo je dionica 456 koja povezuje Priboj Sapnu i najbliža dionica prema graničnom prelazu Brčko, distriktu Brčko koja nas povezuje sa Evropskom unijom. Vrijednost ovoga projekta je negdje cirka oko 700.000 maraka u dužini od 1000 metara koji se radi. Ovo je projekat koji je prenešen iz 2017. godine i morao biti konzerviran jer smo kasno negdje u jesen krenuli zbog neriješenih imovinskih odnosa. Očekuje se da će na ovoj dionici puta radovi biti okončani u narednih 50 dana, a odmah nakon toga trebali bi započeti na dionici koja se spaja sa Teočakom. Dužina ovoga puta je, koja je preostala da se radi cirka negdje oko 3 km, da bi se sastalo direktno do Teočaka, dionica R456. Naravno, predračunsku vrijednost nemamo ovoga projekta kompletnu, pošto dio puta upravo sada projektujemo i nadamo se da ćemo ostatak 3 km završiti iz kredita koji planiramo uzeti u 2018. godini. Ovaj put je od velikog značaja za privrednike i privredu općina Sapna i Teočak, njihovu bržu komunikaciju i razmjenu dobara i usluga, naglasio je Deli Bajrić.